Foi, mano, porra, cara. Mano, quase não vi esse negócio, cara. Dá esse suco. Pô, afinal, é isso aí. Sam ja rekao da ti ideš po bolje nego da ćete se čuti. Pa iz dobro poruku jutro se čuti. Ne jutro se, nemam pojma kako. Aha. Pa
Pa moja poruka je samo jedna, nema ništa više. Thank you.